Predstavnici kompanije Maxi voucher u iznosu od 500.000 dinara uručili su direktorki centra Neveni Lazarević, koja je istakla da kompanija sa centrom ima dugogodišnju saradnju. Maxi je izuzetno društveno odgovorna kompanija, moramo to da naglasimo. Oni sa nama imaju dugogodišnju saradnju, kako banka hrane sa ustanovom, koja nam je od velikog značaja preko cele godine, tako i evo ovom današnjom donacijom, jer otvaraju radnju u Kruševcu Novu i na taj način su hteli na neki način da budu donatori naše ustanove, naših korisnika, time što će dodeliti 500.000 dinara. Naravno, u saradnji sa njima mi ćemo videti gde ćemo utrošiti novac, ali svakako će biti od velikog značaja za našu ustanovu, naše korisnike i roditelje naše korisnika. U centru trenutno boravi 25 korisnika i skoro svakog dana u ovoj ustanovi organizuju se brojne radionice, te će dobijena novčana sredstva biti usmerena upravo na neophodan materijal za njihovu realizaciju.